Kantonalni odbor Socijaldemokratske partije i klub zastupnika SDP-a u Skupštini kantona organizovali su javnu raspravu o nacrtu zakona o taksi prijevozu u kantonu Sarajevo. Bivši kantonalni ministar saobraćaja Haris Lulić rekao je da je 95% nacrta teksta zakona napisano u njegovom mandatu, te da ga treba podržati jer je to u interesu svih korisnika taksi usluga i grada. Raspravi nisu prisustvovali predstavnici udruženja Sarajevo taksi, dok je direktor žutog taksija Vahid Zajko rekao da jedino u Sarajevu postoji ograničenje broja taksi vozila u odnosu na broj stanovnika.